Upravo je završen sastanak dvije delegacije Socijalističke partije i SNSD-a predvođenim predsjednicima kojima smo razgovarali o našim međusobnim odnosima, načinu na koji gledamo na određena pitanja na republičkom nivou, na nivou BiH, na nivou potrebe da se usaglase određene politike vezano za lokalne izbore. Ove dvije partije su preko 20 godina u čvrstom koalicijalnoj saradnji. Oni imaju namjeru i ostaće u takvoj poziciji. Mi smo ranije potpisali sporazum na Brankovici vezano za koaliciju. Taj sporazum smo potvrdili ponovo i danas i on ostaje u proporcijama i odnosima i politikama kako smo utvrdili. Tako da, naravno, mislim da je najbolji način da se pitanja međusobnog odnosa rješavaju upravo u ovom kapacitetu sastanaka na nivou rukovodstva političkih partija i danas moram da kažem da su bila otvorena sva pitanja i da smo razgovarali i pojasnili naše pozicije po svakom od tih pitanja. Dakle, u okviru koalicijalne saradnje Socijalistička partija je ušla sa kapacitetom na izborima kakva je ušla i dobila je u tom odnosu nekih 12% pozicija na različitim nivoima kako smo dogovarali. Naravno, tu postoji još uvijek stvari koje treba da se izvrši i dogovore i završe. U svakom slučaju, značajan broj tog posla je završen. Ostaje još pojedinačna neka mjesta slučajevi, a u svakom slučaju to je bio jedan kraći dio naših sastanaka. Osnovni sastanak je bio kako se pripremati za odgovore na ozbiljna pitanja vezana za posljedice koronavirusa, kakve politike na ekonomskom, socijalnom planu treba da se vode. Razgovarali smo o tome na koji način se, imajući u vidu, Socijalistička partija vodi resor boraca i rada u tom pogledu, kakve politike je moguće. Dogovorili smo se naravno da u okviru vlade se kreiraju te politike i one se provode. Na nivou Bosne i Hercegovine u parlamentu Socijalistička partija ima jednoga poslanika, on je dio naše koalicijske većine, daje značajan doprinos našim politikama i jačini naše politike na nivou Bosne i Hercegovine. Taj odnos će i ostati i u tom pogledu mislim da nemamo nikakvih izazova niti otvorenih problema i pitanja. Dakle, redovno ćemo nastaviti da se sastajemo i u buduće vrijeme. Odnos SNSD-a i Socijalističke partije ostaje stabilan, sa dosta razumijevanja i uvažavanja naše istorije koja je dugo 20 godina, naše koalicijone saradnje koja je bila važna, koja je bila odlučujuća u nekim trenucima za samu Republiku Srpsku, gdje je Socijalistička partija i SNSD davali odgovore koji su bili veoma važni za naš status, za naš odnos i mi to cijenimo i veoma dobro pamtimo sav taj period naše dobre saradnje. Mi ne želimo da se odreknemo kvalitetnih partnera i u tom pogledu smo samo ojačali naše partnerstvo u ovom trenutku. Hvala lijepo. Također želim da vas pozdravim, da izrazim zadovoljstvo vašom pažnjom koju ste danas posvetili ovom sastanku. Zahvaljujem također na razumijevanju i riječima koje smo ovdje čuli od SNSD-a kao našeg partnera. Samo ću korigovati da smo mi u partnerstvu neprekidno 24 godine, uključujući i 96. godinu kada je sve i počelo zajedno na nivou institucija i Republike i Bosne i Hercegovine i da je svakako naše partnerstvo jedan ugaoni kamen na kome su nastajale i razvijale se sve politike Republike Srpske od tada do danas i da je to vrijeme bilo obilježeno brojnim uspjesima, rezultatima, ali i ogromnim naporom koga smo činili da brojne prepreke koje su bile i problemi u tom periodu savladamo i možemo biti ponosni na istoriju našeg odnosa, kao i na ono što danas želimo, a to je da još više objedinjeni u saradnji pronalazimo najbolje načine, kreiramo najbolje politike koje će omogućiti poboljšanje života građana Republike Srpske. U ovom trenutku i danas smo posebno naglasili potrebu koordinisanog djelovanja po pitanju savladavanja problema koje nam je donijela ova pandemija, pojava koronavirusa. To su prije svega ekonomska i socijalna pitanja i naš najvažniji prioritet jeste da se bavimo tim pitanjem, kako da pomognemo svojim građanima, kako da pomognemo privrednim društvima u Republici Srpskoj da prevazilaze teškoće koje nisu male već ovog trenutka, one su ozbiljne i upućuju da će biti isto tako teško i u budućnosti. To je naš najvažniji prioritet oko koga smo se danas složili i karakteristika naše politike sve ove prethodne decenije jeste upravo to da smo posvećeni interesima svojih građana, interesima Republike Srpske. Također smo
usaglasili da nastavimo dalje djelovati na zaštiti identiteta Republike Srpske, prije svega djelovanjem kroz institucije Bosne i Hercegovine, djelovanjem na međunarodnom planu, gdje želimo da se ukupni odnosi grade isključivo na poštovanju izvornog Dejtonskog mirovnog sporazuma, da se od toga neće odstupati, nego naprotiv insistirati da se to dosljedno sprovodi i od strane svih drugih učesnika u kreiranju nekog političkog i društvenog života u ovakvoj državi. Također, naglasili smo potrebu da budemo i dalje marljivo posvećeni svim pitanjima koja mogu poboljšati ukupno stanje u Republici i unaprijediti odnose, kao što je i rad u institucijama Republike Srpske, gdje Srpska partija učestvuje sa kapacitetom koji je definisan još prošle godine posle opštih izbora. I danas smo konstatovali da je naš doprinos rezultatu koji je ostvaren na prošlim izborima, imajući u vidu i pobjedu naših zajedničkih kandidata i za člana predsjedništva i za predsjednika Republike, bio veoma značajan i da tog, naravno, djelovanja nije bilo, rezultat je mogao biti drugačiji. Mi, naravno, ne gradimo svoju politiku na tome da gledamo samo šta je istorija, nego prepoznajemo aktualni trenutak i zato je danas bilo važno da sjedimo zajedno, da se dogovorimo oko onoga što ćemo uraditi u narednom periodu. Jako je važno da je bazno partnerstvo između SNSD-a i Socijalističke partije i danas potvrđeno kao trasa kojom ćemo se kretati u budućnosti, djelujući na najbolji način, motivišući sve naše ljude, sve aktiviste, da uspješno ostvarimo naše politike koje su javno poznate. Ja sam u ovom smislu želio da ovaj sastanak bude iskorišten, da otvorimo i druga pitanja, naravno smo ih otvorili, bavili smo se široko time, zato što mi imamo i specifičan odnos u okviru ove sadašnje koalicije, jer smo neko ko, evo, ovu koaliciju gradi više od 20 godina i međusobno smo uvijek imali puno razumijevanje iz koga je proizlaz uvijek i dobra saradnja i brojni zajednički rezultati. Djelovat ćemo tako i u narednom periodu.